Nećemo se libiti da predložimo radikalne mjere ponašanja i postupanja u vrijeme ove krize ako ćemo na taj način zaštititi živote naših građana, kaže ministar bezbjednosti i šef koordinacionog tijela BiH za zaštitu i spašavanje Fahrudin Radončić. Bojim se da moramo upoznati javnost da imamo problema sa neprijateljem koji je nevidljiv, ali je veoma, veoma smrtonosan. Ne želimo da pravimo paniku, ali prema mišljenju eksperata koji su bili na ovom sastanku, mi ćemo se sa pravom dimenzijom krize suočiti vjerovatno za 15 dana i bojimo se da će broj inficiranih kao i u drugim zemljama biti jako, jako velik sa ciframa smrtnosti o kojima ne bih da licitiram. Molimo sve da smanje svoje socijalne komunikacije, da se ne kreću, da ljudi ne hodaju. Virus je ušao u Bosnu i Hercegovinu i mi sad samo očekujemo ukoliko jako talasu će se dogoditi. Savjetu ministara upućene su konkretni zahtjevi u cilju sprečavanja eskalacije krize izazvane pandemijom koronavirusa. Tražit ćemo da se državni zatvor, koji je maltene spreman, ima oko 350 ćelija, ima kuhinju za 600 ljudi, može pretvoriti u privremeni izolatorij. Tražit ćemo i da neke kasarne kao što je Grebak učinimo da i to budu izolatoriji. Mi ćemo predložiti vijeću ministara vjerovatno i da se obustavi željeznički saobraćaj za putnike, a da ostane onaj samo za robe. Morat ćemo da pooštrimo ulazak i izlazak iz Bosne i Hercegovine. Ljudi moraju znati, kogod bude ulazio u Bosnu i Hercegovinu, želimo da ih obeshrabrimo, da će morati da ići u 14 dnevni karantin u šator sa najgorim mogućim uslovima, jer nemamo kada da ulažemo tolike financijske i ljudske napore prema osobama koje nisu odgovorne. Oružane snage BiH spremne su za postavljanje šatorskih karantina, ali očekuju da im granična policija i entitetske vlade dostave tačne lokacije te da predsjedništvo BiH izda naredbu. Posebne mjere predviđene su i za migrante koji se nalaze u BiH. To je trenutno najveće žarište za širenje virusa. Moramo ih skloniti s ulice, entitetske i kantonalne policije. Moraju ih fizički natjerati, zabraniti im kretanje. Mi ćemo za migrante morati da hitno pravimo šatorska naselja sa bodljikavom žicom okolo da to štite lokalne policije. I ja zaista očekujem u ovom trenutku od Republike Srpske da i oni odustanu od onih rigidnih stavova, da se migranti ne mogu smještati na njihove teritorije. Radončić upozorava da će svi koji se ne pridržavaju propisanih mjera u vrijeme krize, bilo da su migranti, strani državljani ili stanovnici BiH, biti rigorozno sankcionisani po hitnom postupku.